Na drugoj redovnoj sjednici Skupštine opštinskog odbora Crvenog krsta Derventa, koja je bila izvještajnog karaktera, članovi Skupštine razmatrali su izvještaj o radu i materijalnom i finansijskom poslovanju za proteklu godinu. Predstavnici Crvenog krsta Derventa naglasili su da bez finansijske pomoći predstavnika lokalne zajednice, odnosno opštinskih vlasti, funkcionisanje ove organizacije ne bi bilo ni upola uspješno, te da bi se teško ispunile sve planirane aktivnosti i postigli dobri rezultati tokom njihovog sprovođenja. Pa Crveni krst ima svoje tradicionalne aktivnosti. To su dobrovoljno davalaštvo krvi, socijalno-humanitarna djelatnost, rad sa pomlatkom i omladinom, znači program pripreme odgovora na katastrofe, rad sa povratnicima. To su prije svega naše znači, aktivnosti koje mi svake izgodne ugodno provodimo. Osvrćući se na finansijsko poslovanje, sekretar Derventskog Crvenog krsta Radislav Kujundžić je rekao da se ova organizacija uklapa u sredstva kojima raspolaže, ali da je potrebno naći dodatne prihode da bi njen rad bio još efikasniji. Lokalna vlast 57,8% sredstava nama u vidu granta doznačuje, a ostalo mi idemo u vidu samofinansiranja kroz prvu pomoć, kroz naše tradicionalne akcije, članarinu Crvenog krsta i donacije. Ove godine morat ćemo nešto da vidimo mogućnost ili s lokalnom vlasti ili s donatorima ili ne znam kako, ali morat ćemo povećati prihod, inače nećemo moći poslovati pozitivno zbog ovakve situacije kakva jeste. Opšti je interes da je domovina davala što krv napredovala, a ono iziskuje određena sredstva. Iako naša opština doznačuje sredstva za te akcije, ove godine očekujemo da to malo bude povećano jer će se povećati broj davalaca. Broj dobrovoljnih davalaca krvi u Derventi tokom 2013. godine je povećan za više od 100, što je jedan od najznačajnijih rezultata rada opštinske organizacije Crvenog krsta. Sad mi smo ove godine registrovali, u 2013. Registrovali 319 davalaca je dalo krva, 476 je prošlo ljekarski pregled. To vam je 30% više davalaca nego u 2012. godini. Jedan od volontera Crvenog krsta Derventa, Borislav Radanović, darivao je krv mnogo puta, a njegov primjer slijede i sinovi koji su također dobrovoljni davaoci krvi. I sam razmišljajući da je uvijek nekome potrebna ta pomoć, da nemaš pomoć novčani, znači možeš pomoći ovako. Ja sam dao 71 puta krv do sada, daju mi sinovi, imam 3 sina i oni daju redovno, znači... To je što kaže da pomogneš nekome na bilo koji način. Predstavnici Crvenog krsta iskoristili su priliku da pozovu sve zainteresovane da se priključe akciji darivanja krvi koja je planirana za četvrtak 27. marta.